अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन फस्लिहू बैना अखवैकुम वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंत लहुम वलौ कुन्त फज्जन गलीज़ल क़ल्बि लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु अन्हुम वस्तगफिर लहुम वशाविरहुम फिल अम्र फ़इज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुतवक्किलीन। Naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam on dolazio prije 1400 godina među Arapima i tada oni su živjeli za jedan život za koje časni Kur'an kaže vladao nered na zemlji i na kopnom i na morom. I za kratko vrijeme časni poslanik sallallahu alaihi wasallam potpuno promijenio taj društvo i ovi ljudi koji su do juče su bili neprijatelji međusobno i za kratko vrijeme kada su družili sa časni poslanik sallallahu alaihi wasallam oni su potpuno promijenili, napravili su jedan društvo kao ovo bratstvo međusobnom, pazili su jedno na drugo i ovi ljudi koji su ubili jedno drugo do juče i danas oni su bili spremni da daju život za svog brata. Poslije časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kada je on preselio, onda kako istorija nama pokazuje da muslimani su ratovali međusobno i oni nisu bili na taj nivo na koji nivo oni su bili u doba časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Neki ljudi kažu šta je to, ali oni ne znaju ovo razlika je bila zbog poslanik sallallahu alaihi wasallam. Zato što dok časni poslanik sallallahu alaihi wasallam bio prisutan među muslimanima, oni su promenili mnogo, ali poslije kada on otišao kod Boga, onda muslimani nisu bili za taj nivo, ali opet njihova stanja bila bolje nego stanje od prije Islama. Časni Kur'an govori zaista su vjernici braća. Zato napravite mir među dvojicom braće i bojite se Allaha da vam bude milost pokazana. Kur'an kaže zaista su vjernici braća. Innamal mu'minuna ihvatun. I taj ovo bratstvo, kao sam rekao, bio zbog časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I kada u jednom društvu više ljudi boravi zajedno i onda naravno svaki misli na svoj način i onda ne može da svi imaju isti glas, isti mišljenje i zato Kur'an već nama rekao kako treba da vaša ovo islamsko društvo, kako treba da bude, kako treba da vi imate lijepo ponašanje. I na drugo mjesto časni Kur'an kaže
kako je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam postigao do taj ovo nivo. Kur'an kaže zbog Allahove posebne milosti ti si prema njima blag, a da si ti grub i tvrdog srca, oni bi sigurno pobjegili od tebe. Zato im praštaj i traži oprost za njih. Znači, Allah kaže, zato i poslanik imao posebni milosti i to je bio taj razlog zašto ovi ljudi su bili odgojeni prema islamskom društvu, zato što oni su vidjeli milost od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato gdje god mi živimo u društvu, mi imamo komšije, mi imamo prijatelji, mi imamo rodbine i imamo ostali sugrađani, mi imamo isti, na primjer, ljudi koji imaju isto vjerovanje, ali imamo isto drugi koji nisu muslimani ili koji nemaju ista vjerovanje, ali nama je bio rečeno da mi kao muslimani treba da širimo mir među svima i pogotovo kada dođe ovo pitanje za naše društvo, primjer kao unutra u naše zajednice. I ovo je veliko bitan stvar. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoliko puta govorio o tome. Hazrat Abu Musa radhiyallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Momin, znači vjernik prema mominu, prema drugi vjerniku je poput građevine. Jedan dio učvršćuje i jača drugi, a zatim je ispreplio svoje prste. To je treba kao jedna zgrada, ako par ovo cigle neko izvadi, onda neće biti taj zgrada ali taj kuća jača. Isto ako par vjernik, oni nisu poklapaju na ovo društvo, nisu skupa sa ostali braća, onda taj društvo ne može da bude ostane zdrav. Isto prenesi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte se međusobno mrziti, zavjediti jedan drugima. Nekome možda Allah dao više blagostanje, onda ne smije da brat mrzi zbog toga. Poslanik kaže: nemojte se međusobno mrziti, zavjediti jedni drugima, biti u neprijateljstvu, niti prekidati međusobne odnose. Budite, o Allahovi robovi, braća. Nije dozvoljeno muslimanu da izbjegava svoga brata muslimana, to jeste da bude u svađi sa njim više od 3 dana. Ovo hadis postoji u Buhari. Onda, kao smo prije jedan dan pričali, tokom Ramazan treba da mi vidimo i ako i sigurno kod svakog od nas postoji neki slabosti i treba da odstranimo od sebe. I kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne smijete da mrzite, ne smijete da budete ljuti i da postanete kao braća. I onda još u jednom prenesi Abu Hurajra radhiyallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne uznemirava svog komšiju. Ko vjeruju u Allaha i sudnji dan, neka bude gostoljubiv. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono u čemu je hajr ili neka šuti. Ako je nešto lijepo, treba da se priča, ako nije, onda bolje je da se ostane šuti. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže:
ko veruje u Allaha i sudnji dan, neka ne uznemirava svog komšiju. Komšija je taj čovjek ili taj porodica koja uvijek bude blizu nas i zato svaki od nas je dužan da ima prijateljstvo sa komšijama i da ne pravi neka svađa i onda izađe od ovog okvir, kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada su pitali o Allahu poslaniče, koji musliman je najbolji, on rekao onaj od čijeg jezika i ruke su mirni muslimani. I onda svaki čovjek voli da nešto njemu bude uvijek dobro. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, niko od vas neće biti pravi vjernik sve dok ne bude volio svom bratu ono što voli samom sebi. Ako sebe voliš, dobro, ako voliš sebe da drugi ljudi tebe poštuju, onda treba da poštuješ drugima. Ako voliš da drugi ljudi tebe ne varaju, onda treba da ti isto ne varaš drugima. Ako hoćeš da drugi ljudi ispuni svoje obećanje prema tebi, onda ti treba da ispuniš obećanje prema drugima. Znači, sve stvari koja čovjek misli za sebe i isto treba da on misli za drugi. Na ovo doba Allah poslao obećani Mesija alejhi selam da opet stvara taj zajednica. I sada taj zajednica je nije samo u jedno mjesto, nego međunarodna zajednica. Svugdje mi stvaramo taj zajednica kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stvarao. I mi sada idemo isto u njegovi stopovima. I zato svugdje mi treba da napravimo taj društvo gdje svaki od nas poštova za drugi i svaki od nas treba da uvijek bude spreman da pomaže svog brata. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ako želite da Bog na nebesima bude zadovoljan sa vama, budite takvi među sobom kao da ste dva brata od iste majke. Obećani Mesija alejhi selam kaže, budite takvi među sobom kao da ste dva brata od iste majke. Ali sada, ako ovi brat koji imaju ista majka, ako oni ne pričaju međusobno, onda to je opasno stanje za nas. Kaže, samo je bogobojazan onaj među vama koji najviše oprašta pristupe svoga brata. Ako neko pogrešio i druga osoba treba da oprosti. I kaže, i nesretan je onaj koji ostaje tvrdoglav i ne oprašta, on nema ništa sa mnom. Budite stalno u velikom strahu od Božjeg prokletstva, jer on je uzvišen koji uzvraća grešnik ne može postići njegovu blizinu. Ovo su svi na razne vrste grijehe koje čovjek svaki dan napravi i ne možemo da napredujemo prema Boga iako ovi neki teret nosimo sa sobom. I zato ovi teret treba da stalno otklonimo od nas. I ako bi radili dobro djela, onda inša Allah ova loša djela će napustiti nas. Ali ako čovjek samo kaže da nemoj da radite loša djela, ne može da tako čovjek napreduje. Jedino može da mi napredujemo kada mi više radimo dobro djela i onda ovo ispraznina koja će ostati zbog ovo loša djela, dobro djela će ispuniti. Ako nema dobro djela, onda ne može da čovjek napreduje. Onda zašto obećani Mesija alejhi selam napravio, osnovao ova zajednica? On kaže, ovaj sistem bajeta
osnovan je samo da okupi grupu bogobojazni ljudi u džemat, tako da takva skupina bogobojaznih ljudi vrši dobar utisaj na svijet, da jedinstvo ovih bogobojaznih ljudi bude izvor blagoslova, veličanstvenosti i dobrih rezultata za islam. I vidite sada u zapad, već mi gledamo taj rezult. Dosta ovi u zapad ljudi, oni kada vidi Ahmadija džamat i naši ljudi, muslimani, Ahmadi, oni kažu, ovo su pravi muslimani. Ako je ovo islam, onda mi ne bojimo od islama, mi ne strahujemo od islama, zato što islam nikad učio da mi mrzimo drugi ljudi, islam nikad nama uputio da mi treba da ubijemo drugi ljudi koji nisu muslimani. Islam nama ne uči da mi mrzimo drugi. I zato Ahmadija džemat osvojio taj učeni od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imam Mahdi al-Islam kaže da ovo je cilj, da mi osnivamo ta jedna zajednica koja ima dobro otisaj u svijetu. I sada, alhamdulillah, mi to već gledamo. I onda dalje on kaže, zbog blagoslova jedinstvenog kalema i šehadeta, oni će biti u stanju obavljati plemenita i ispravna dijela radi islama i ne trebaju biti lijeni. Musliman ne smije da bude lijen i ne trebaju biti lijeni, škrti i beskorisni muslimani. Svaki musliman treba da ima neki korist za čovječanstvo. Dalje on kaže, niti da budu kao bezvrijedni koji su islam nanijeli veliku štetu zbog svog neslaganja i nejedinstva, niti da budu kao oni koji su svojim bezbožnim stanjem iskvarili prelijepo lice islama. Ovo svijet, oni gledaju islam kroz muslimana. Ako jedan musliman ne drži učenje islam i ne slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on pokvari slika islama. I kaže, niti da budu kao oni nemarni drviši i postijanci koji nisu svjesni potreba islama i nemaju nikakvog saosjećanja za svoju braću. Ne može da jedan musliman ko smatra sebe da ja sam pravi musliman i samo on uživa sam sebe, on ne misli potreba islama, kako treba da islam širimo, kako treba da ovo napredujemo. I kaže, i niti oduševljena da čini dobra za čovječanstvo. Musliman mora da služi čovječanstvu. Ako ne služi, on nije pravi musliman. I dalje on kaže, umjesto toga, oni trebaju voljeti svoj narod tako da postanu otočište za siromašne i očevi za siročad. U službi islama oni trebaju biti voljeni žrtvovati sebe kao onaj koji je savladan ljubavlju. Svi njihovi napori treba da budu posvećeni širenju islamskih blagoslova svijetom, tako da čista fontana Allahove ljubavi i saosjećanja prema ljudima teče iz svakog srca kao izvor i onda je okuplja na jednom mjestu i teče kao rijeka. Vidite koliko na lijep način običani Mesija al-Islam kaže zašto mi hoćemo da osnivamo ovo zajednica. Da li on kaže svemogući Allah želi manifestovati svoju uzvišenost i pokazati svoju svemoć kroz ovu skupinu i onda njoj on želi dati dalje napredak tako da svijet bude ispunjen Allahovom ljubavlju i kroz istinsko pokajanje, čistoću, istinsku dobrotu, mir, pomirenje i saosjećenje za čovječanstvo.
ova skupina bit će posebna. Allahova skupina i on će njoj dati moć kroz svoj vlastiti duh i on će ih očistiti od bezbožnog života i napravit će pobožne promjene u njihovom životu, kao što je obećao u svojim uzvišenim predskazanjima. On će u velikom broju povećati ovu skupinu i hiljade istinoljubivi će njoj se pridružiti. On lično će je njegovati i odgajati i učiniti će da napreduje do te mjere da će njeno mnoštvo u blagoslavi bit će izvor čuda u očima ljudi. Možda još samo malo broj, ali inša Allah dolazi blizu vrijeme kada mnoštvo će prihvatiti ovo istinu. On kaže i blagoslovi bit će izvor čuda u očima ljudi kao lampa na visokom mjestu. On će širiti svoje svjetlo na sve strane svijeta i bit će smatrani primjerom blagoslova Islama. Allah će podariti sve vrste blagoslova završenim sledbenicima ovog pokreta i on će im dati pobjedu nad svim drugima. Do sudnjeg dana među njima će biti ljudi kojima će Allah pokloniti svoju blizinu i potporu. To je ono što uzvišeni Bog želi. On je kadar i čini šta on želi. Sve snaga i moć pripadaju njemu. Vidite, ovo su krasne riječi od obećani Mesija al-Islam koje nama pokazuje kakvi vrsta zajednica on želi da bude. I ovo je otvoreno polje. Kao na drugom mjestu obećani Mesija al-Islam rekao, cijeli svijet voli ovo za svjetske stvari, ali taj put prema Boga, put prema Božje ljubav je prazan. I zato vi treba da napredujete i da krenete prema tom putu. Neka Allah nama tako uputi da mi budemo među ovo uzvišena skupina, ovo vjernike koji slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da imamo njegovu blagodati i svjetlost da ostane među nas i da mi krenemo kroz taj svjetlost od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i inša Allah onda da napredujemo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.